Trumpov specijalac, operativac, osposobljen za najteže zadatke i prekaljen u kriznim područjima širom sveta, stigao je u Prištinu, kako prenosi Srpski telegraf. Novi američki ambasador, Filip Kosnet, koji je službu u Ankari u vreme puča protiv Recepa Tayyipa Erdogana 2016. godine i tamo praktično bio ključni čovjek, dobio je zadatak da realizuje plan nove vašingtonske administracije o podeli Kosova. Kako kažu upućeni sagovornici telegrafa iz diplomatskih izvora, da bi postigao taj cilj neće birati sredstva. Ako Ramuš Haradinaj bude pravio probleme, bit će uhapšen i procesuiran pred novim specijalnim sudom za zločine OVK. Kosnet je u Prištinskoj ambasadi zamenio Grega Delavija, ispostavu takozvane američke duboke države, oličenu Hillary Clinton i ljudima oko nje. On će, poručuju sagovornici telegrafa, bez ikakve sumnje, veoma brzo raščistiti situaciju i postrojiti Albance. To mu neće biti naročito teško jer ima ogromno iskustvo u sličnim situacijama, pošto između ostalog radi u Iraku, Afganistanu. Filip Kosnet je Trumpov čovjek od povjerenja, specijalac za kritična područja. U vašingtonskoj administraciji kažu da je po sposobnostima i zadacima koje mu se povjeravaju u rangu Jessa Baileya, američkog ambasadora u Skoplju, koji je počistio gruesku slasti. Njegov bes prvi će svakako osjetiti Haradinaj ukoliko nastavi da zateže i pravi probleme, objašnjavaju naši sagovornici. Dodatni plus za Kosneta je što dobro poznaje situaciju na Kosovu i Metohiji jer je pre 15 godina bio u diplomatskoj misiji na Kosovu. Također, nimalo slučajno, u njegovoj biografiji stoji da je ekspert za političko pomirenje. Spoljnopolitički novinar Jaša Šćekić kaže da je očigledno da kosovsko rukovodstvo ne sluša nikoga. Prištinski političari su sami sebe satrali u ćošak. Kosnet će pokušati Haradinaja da dozove pameti. Vi znate šta se desilo Haradinaju i svedocima za Hag. Pa možete misliti šta će te Haradinaju da se desi, navodi Šćekić i dodaje da je optužnica pre specijalnim sudom najmanje što u ovom trenutku može da ga snađe. Dobro je što je za novog ambasadora u Prištini došao ekspert za pomirenje, ocjenjuje spoljnopolitički analitičar Boško Jakšić. U izjavi ona pominje da Amerikanci namjenski šalju ambasadore po njihovim profilima. Kad treba da se zarati ili zakuva situacija, onda šalju bivše zelene beretke, a kad treba da se smiri situacija, onda šalju vrhunske diplomate. Bolton je najavio da nemaju ništa protiv ideja razgraničenja ili demarkacije, čime je nesumnjivo dao neku mogućnost i širi manevarski prostor pregovaračima, ali američka pozicija će biti jasna, za njih je Kosovo nezavisno. Ipak, kontrateža tome da je američko insistiranje da se ukinu carine koje su uvedene. Stoga će razgovor Kosneta sa Haradinajem biti prvi ozbiljniji test. Ko je Filip Kosnet? Čovjek od najvećeg povjerenja predsjednika Trumpa. Diplomirao je na Harvardu. Zamjenik je ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Ankari 2016. godine u vrijeme izbijanja puča. U zvaničnoj biografiji stoji da je ekspert za političko pomirenje. Zauzimao različite pozicije na Islandu, Uzbekistanu, Afganistanu, Iraku, Holandiji, Japanu. Govori turski, ruski i japanski jezik. Associated Press juče analizirao sastanke koje je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić tokom dana imao s ambasadorima Rusije Aleksandru Čepurinom, Sjedinjenih Američkih Država Kajlom Scottom i Kine Li Manchangom, ocjenivši da Srbija traži podršku Rusije i Kine u protivljanju najavljenom formiranju kosovske vojske. Associated Press konstatuje da bi realizacija plana Prištine mogla da dovede do obnavljanja sukoba na Balkanu. Američka agencija podsjeća da je u Kosovskoj skupštini na 14. decembar najavljeno glasanje o transformaciji kosovskih bezbednostnih snaga u vojsku. Navodi se da se Srbija usprotivila tom potezu i zapretila uzvratnim merama. Vučić je juče telefonom u aktualnoj situaciji razgovarao i sa austrijskim kancelarom Sebastianom Kurcom. Umnik već 15 godina krije istinu neviđenim izvestima Albanaca na Srbima, otmicama, vađenju organa i njihovoj prodaji. Međunarodna civilna komisija na Kosovo i Metohiji još 2004. godine došla je u posjet neoborivih dokaza o svemu što se dešavalo u zloglasnoj žutoj kući, ali su oni misteriozno nestali. Za to se ni sada ne bi saznalo da tajni dokument umnika nisu provalili Rusi, odnosno medijski centar Ruski Ekspres. Prema informacijama ruske mreže, propraćeni slikama originalne dokumentacije na osnovu izveštaja umnika kancelarije za nestale osobe od 18. juna 2004. vidi se da je ekipa istražitelja te međunarodne misije provela detaljnu istragu u žutoj kući u Albaniji, u kojoj su od 1998. do 2001. Srbima vadili organe koje su potom prodavali klinikama širom Evrope. Ruski Ekspres navodi da je ekipa forenzičara umnika bila u žutoj kući u okolini sela Burel na severu Albanije.
Oni su do detalja opisali unutrašnjost objekta i okolinu, navodeći pri tome kako su otkrili mnogo tragova krvi na licu mesta. Izveštaj potpisuje 8 ljudi. Na dnu dokumenta stoji da su nalaze u kutiju zapečatili forenzičari Fridelundi i Grench. Samo ostaje pitanje kako su se dokazi kasnije zagubili. Dokazi su deponovani u prostorije kancelarije za nestale osobe u Orahovcu i tamo im se gubi trag, navodi ruska mreža. Šef skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecu kaže da je te izveštaje verovatno imala bivša haška tužiteljka Carla Del Ponte, s obzirom na to da je u knjizi Lov, ja i ratni zločinci napisala da je tokom 1999. godine oko 300 Srba oteto i transportovano u Albaniju gde su im vađeni organi. Ta priča je zataškavana jer su štićeni zločinci poput Haradinaja i Tačija i sa tom činjenicom se suočavamo gotovo dve decenije. Deo dokumentacije koju su skrivali ukazuje da su znali za zločine i da ih je međunarodna zajednica prikrivala, zaključuje Drecov. Podsećamo, Srpsko tužilaštvo za ratne zločine podnelo je 2008. zahtev međunarodnoj policijskoj jedinici za istraživanje ratnih zločina u kojem se traži da se istraže navodi Del Ponteve. Ali je međunarodni tužilac Anuncijate Čaravolo tvrdila da nikada nije čula za istragu umnika i dokaze. Ruski Espres objavio i dopis Čaravolove. Taksama koje su uvele Srbiji, prištinske vlasti pokazao su se kao ubojima koji pokušavaju da nametnu drugima nešto svoje, kaže ruski ambasador u Srbiji Aleksandar Čepurin, jasno aludirajući na svetsku silu koja zapravo stoji iz ovih mera. On je na predavanju u Institutu za međunarodnu politiku i privredu rekao da te mere štete Prištini kao pregovaraču, ali i Evropskoj uniji kao posredniku, čiji se ugled, kako je podvukao, potpuno srozao. Još jedna velika opasnost ovih mera je proterivanje srpskog stanovništva sa severa Kosova, do čega ima mnogo interesa da se sankcije ukinu što pre, poručuje Čepurin. Ruski diplomata podsjetio je da sve više zemalja koje povlače priznanje Kosova, što dodatno nervira Prištinu. Diplomatija u hodniku koje kosovske vlasti prebegavaju nije ni dostojanstvena ni normalna. Priština je kao prosjek koji kuca na auto i traži sitne pare, slikovito objasnio Rus. Ovo predavanje izazvalo veliko interesovanje među diplomatama, pa su izlaganju Čepurina, između ostalih, prisustvovali ambasadori Bosne i Hercegovine, Kube, Venezuele, Sirije. Poslanici Skupštine Srbije juče su iskoristili vreme da na početku rada postave pitanja ministrima, predsjedniku Srbije i premijerki. Lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj rekao je da ima informacije o tome da se na sastancima sa šeficom političkog odeljenja Britanske ambasade Lucy Maisels dogovara njegova likvidacija i upitao da li će država reagovati ili pustiti da se sprovede plan. Britanski špijuni decenijama vršljaju po Balkanu, a jedan od najaktivnijih engleskih obaveštajaca tokom ratnih sukoba 90. godina bio je sadašnji direktor tajne službe MI6 Alex Younger. On je to sam priznao govoreći engleskim studentima o svom prvom špijunskom angažmanu koji je, kako kaže, bio na Balkanu tokom 90-ih. Činjenica je međutim da Younger i dalje vršlja po našem regionu, samo što za njega to sad čine mnogobrojni britanski špijuni stacionirani u Bosni i Hercegovini, pre svega Republici Srpskoj i Srbiji. Kako Younger ispričao na svom bivšem univerzitetu St. Andrews u Edinburgu, njegov prvi obavešteni posao bio je infiltriranje organizaciju koja je imala nameru da počini navodni genocid na Balkanu sredinom 90-ih. O kakvoj organizaciji reči i ko su bili njeni pripadnici, međutim nije detaljisao. Ipak, gdje god da se kretao, nije teško zaključiti da je radio protiv interesa Srba, kao i sve njegove zapadne kolege tih godina. MI6, mu je tvrdi Younger, dao zadatak da za britansku vladu pribavi tajne podatke o pomenutoj organizaciji. Balkanski zadatak me odveo na mesta za koja nisam ni mislio da ću posjetiti, često putujući pod lažnim identitetom. Noćima sam ispijao sumnjiva alkoholna pića, napravljena od domaćoj radinosti, spajajući name različitih strana u tom sukobu. To mi je omogućilo da kreiram tajne odnose i prikupim obaveštene podatke koji su našoj zemlji bili hitno potrebni, ispričao Younger. On je ipak naglasio da smatra kako njegov zadatak omogućio procesiranje oni koji su činili zločine. Osjećao zadovoljstvo zbog saznanja da je moj posao zajedno s poslovima mnogih drugih pomogao da se trasira put za eventualno hapšenje i goljenje ratnih zločinaca koji su učestvovali u ubistvima ili raseljavanju na stotine hiljada ljudi, dodao je on. Bivši obaveštajac državne bezbednosti Božidar Spasić kaže da je britanska obaveštajna služba decenijama prisutna na Balkanu, a da je posebno aktivna bila tokom 90-ih. Oni su 10 godina ranije znali da će Jugoslavija raspasti. Na to su bili spremni i bilo ih je na prostoru cijele Jugoslavije, kako bi kasnije, nakon raspada, mogli da imaju uticaja preko svojih agenata na svaku od tih država, objašnjava Spasić. On ističe da MI6 i danas operiše po Balkanu, jer ovaj deo sveta strateški značajan za Veliku Britaniju. Balkan je za njih velika tranzitna zona,
Sve što dolazi iz Bliskog istoka i iz Azije mora da prođe tom rutom da bi stiglo do Evrope i na kraju do Londona. Cilj prisustva na našem području jeste da kontrolišu tokove robe, ljudi, ali i novca. O šefu britanskih špijuna zna se da je već 27 godina u MI6 i da je radio u Evropi i na Bliskom istoku. Na čelo britanske obaveštajne službe došao je 2014. pošto njegov prethodnik John Sawyers podneo ostavku zbog skandala povezani sa otkrićima Edwarda Snowdena.